Godinu koja je na izmaku, u Crnoj Gori su obeležili otvaranje pregovora sa Evropskom unijom krajem juna, teška ekonomsko-socijalna situacija i brojni protesti protiv vlasti. Još jedna pobeda koalicije Mila Đukanovića na parlamentarnim izborima, njegov povratak na državnu funkciju i brojni uspesi crnogorskih sportista. Pregled je pripremio naš dopisnik Nebojša Ređić. Nova 2012. godina u Crnoj Gori je počela u znaku afere Telekom i pitanja ima li ih i ko su korumpirani prilikom prodaje ove kompanije. Zatražena je i parlamentarna istraga. Da ih saslušamo, da sprovedemo parlamentarnu istragu, da dobijemo odgovore i od bivšeg premijera Đukanovića, i od njegove sestre, i od bivših članova poslovodstva Telekoma. Dakle, parlamentarna istraga za razliku od redovnih aktivnosti Komisije za kontrolu postupka privatizacije. Da želi učvrstiti prijateljstvo i saradnju sa državom Kosovo, potvrdio je crnogorski šef diplomatije Milan Roćen, koji je ugostio svog kolegu Envera Hođaja. Ispred vlade je održan miting protiv siromaštva, potpisan je sporazum o saradnji vlade i islamske vjerske zajednice. Februar je počeo s postavljanjem pregovaračke strukture za napredovanje u evropskim integracijama. Ovom odlukom smo uspostavili 6 novih tijela. To su državna delegacija, kolegijum za pregovore, pregovaračka grupa, radne grupe po pojedinim poglavljima i 2 tijela koja služe za podršku ovim tijelima u procesu pregovora, a to su Kancelarija glavnog pregovarača i Sekretarijat za podršku pregovaračkoj grupi. No, nevrijeme koje je ubrzo zahvatilo Crnu Goru bacilo je u zasjenak sve ostale događaje. Pamti se drama u zavijanom vozu kod Kolašina i dolazak savezničkih helikoptera koji su pomagali najugroženijima. Država se zadužila ne bi li pomogla kombinatu aluminijuma da izađe iz problema, a Skupština usvojila odluku o raskidu saradnje sa ruskim vlasnicima u kombinatu, koja do kraja godine nije sprovedena u djelo. Odluku Skupštine potvrdila je i vlada, a državi su aktiviranjem milionskih garancija koje je dala za kombinat zaprijetile inostrane banke. Predsjednik odbora direktora kombinata aluminijum Aleksej Kuznjecov osijono se obratio poslanicima, dok je predsjednik države Filip Ujanović objašnjavao vrhovnom savezničkom komandantu za Evropu, admiralu Stavridisu, da je cilj Crne Gore ulazak u NATO. Fizički je napadnuta novinarka Lista vijesti, održan je još jedan miting sindikalaca, studenata i Mansa protiv vlasti. Opozicija je u aprilu podršku ustavnim promjenama u oblasti pravosuđa uslovljavala promjenom državnih simbola i gotovo da je ubijedila premijera Lukšića da popusti. Popustio je i kada je trebalo odraditi rebalans budžeta. Održan je još jedan miting nezadovoljnika socijalnom i političkom situacijom, a čak su proizvodnjom buke ometane i sjednice vlade. I dok je jun počeo dilemom da li je Crna Gora zaslužila otvaranje pregovora, iz Evropske unije su krajem mjeseca stigle dobre vijesti. Pregovori sa Crnom Gorom su otvoreni. Jul je bio burniji nego ikada. Objedinjena je opozicija u pripremi za jesenje parlamentarne izbore i stvoren Demokratski front Istina bez SNP-a. Ministar vanjskih poslova Milan Roćen pomalo misteriozno podnio je ostavku. Obilježen je dan sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici. U Podgoricu je došao visoki gost, generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon. Skraćen je mandat Skupštine Crne Gore, buknuli su brojni požari, ali je najbolniji bio onaj u izbjegličkom naselju Konik. U avgustu se SNP i Demokratski front nisu mogli dogovoriti o saradnji, pa je dio SNP-a napustio stranku i prešao u front. Luka Bar je sa kragujevačkom zastavom sklopila posao prevozu novog Fijata u Italiju, burno je proslavljen uspjeh i medalje crnogorskih sportista na olimpijadi u Londonu. Elektroprivreda Crne Gore zaprijetila je kombinatu aluminijuma prekidom isporuke struje zbog duga, ruski vlasnici su naložili gašenje polovine ćelija, radnici su se usprotivili na mitinzima u krugu fabrike. Naspram neuspjeha Kapa stajao je uspjeh podgoričkih plantaža, gdje se berbe grožđa latila i ambasadorka SAD-a UK Brown. Ustavni sud potvrdio odluku vlade da građani pune budžet plaćanjem takse na mobilne telefone, kablovsku televiziju i strujna brojila. Održani su parlamentarni izbori na kojima je već po tradiciji pobjedio DPS sa partnerima uz malu pomoć velikih prijatelja iz manjinskih stranaka. Da smo na ovim izborima osvojili više glasova nego na izborima prije 4 godine.
Stigli su i delfini iz SAD-a da u moru traže mine za ostale iz ranijih ratova. Na Cetinje je došao i Bakir Izetbegović. Mnogi su pogrešno mislili da je razlog posjete bio nagovaranje Bošnjačke stranke da uđe u koaliciju sa Đukanovićem. Crna Gora je sa Bosnom i Hercegovinom potpisala sporazum o izručenju. Mitropolitan Filohije je dobio sudsku opomenu za govor mržnje. Opozicija u Nikšiću, iako pobjednik na lokalnim izborima, nije umjela da preuzme vlast. Javnost je bila zaprepašćena oslobađajućom presudom za deportaciju muslimana 1992. godine. Milo Đukanović je šesti put mandatar za sastav vlade. Dobio punu podršku predlog da predsjednik DPS-a Milo Đukanović bude mandatar za sastav nove vlade. U decembru je izglasan još jedan Đukanovićev kabinet. Mislim da je jako važno da ubrzano stvaramo pretpostavke uključujući i jednu moderniju i ofanzivniju komunikacijonu strategiju koja će nas voditi ka većem stepenu podrške ukupne crnogorske javnosti u članjenju Crne Gore u NATO. U Briselu je otvoreno i odmah zatvoreno poglavlje 25, nauka i istraživanje, dok će Crna Gora još dugo kuburiti sa brojkama 23 i 24, koje se tiču vladavine prava, prije svega borbe protiv kriminala i korupcije. Predsjednik Filip Vujanović, saznaje se, opet će biti kandidat za predsjednika države, iako je to bio u dva mandata, ali u dvije različite države. No javnost je nakratko zaboravila na siromaštvo, nepotizam i korupciju pod utiskom veličanstvenog uspjeha rukometašica Crne Gore, koje su na evropskom prvenstvu u Beogradu postale prvakinje Evrope i spektakularno dočekane u glavnom gradu. Ajde ljudi, vjerujemo do kraja, najbolje smo, jako do kraja, ajde, za Crnu Goru! Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.